Izbor najlepše pastirice u narodnoj nošnji tradicionalno se održava na Belmužijadi već nekoliko godina unazad. Ove godine je broj učesnica u takmičenju bio daleko veći nego prethodnih godina, a pored dve kategorije od ranije do 9 i od 10 do 17 godina, uvedena je i nova kategorija za uzrast od 17 i više godina. Stručni žiri u sastavu Dragana Sotirovski, novinarka RTS-a, Aleksandar Sanja Ilić, muzičar, Tijana Jović, prošlogodišnja najlepša pastirica, Franc Hudoklin, župan slovenačke opštine Šentjernej, Stanislav Galić, direktor opštine Šentjernej, Tatjana Janković, novinarka televizije B92 i Borivoje Petković, privrednik iz Svrljiga, imali su zadatak da odaberu najlepšu. U kategoriji do 9 godina učestvovalo je 111 devojčica, a za mis prvu i drugu pratilju odabrane su Kristina Stevanović, Katarina Nikolić i Iva Savić. Za uzrast od 10 do 17 godina, gde su se takmičile 72 devojčice, titulu najlepše, pastirice ponele su bliznakinje Sara i Sandra Stojković. Za prvu pratilju odabrana je Irena Videnović, a za drugu pratilju Sara Petrović. U kategoriji od 17 i više godina žiri je za najlepšu proglasio Ljiljanu Radojić, dok su njene pratilje Nikolina Paković i Daliborka Đorđević. Ljiljana Radojić ponela je titulu Miss Belmužijade i ona će u narednih godinu dana biti zaštitno lice ove manifestacije. Nagrade najlepšim pastiricama koje su promovisale mladost, lepotu i tradiciju uručile su predsednica Skupštine opštine Svrljig Jelena Trifunović i prošlogodišnja Miss Pastirica Tijana Jović.